الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sva zahvala pripadaju uzvišenom Allahu koji nas je počastio nebrojenim blagodatima, a jedna od tih blagodati jeste što smo se večeras okupili oko Allahove riječi, oko govora našeg miljenika Rasula sallallahu alaihi wa sallam, kako bi ako Bog da naučili nešto iz riječi našeg gospodara i govora i dijela poslanika sallallahu alaihi wa sallam i bili bolji insani. Salavat i selam neka su na Allahu poslanika miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede do sudnjega dana. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahu rob i njegov poslanik. Allaha molim da i vama i meni ovo svjedočanstvo čuva u našim srcima, da ovo svjedočanstvo iskreno živimo, da sa njim preselimo i budemo proživljeni pred uzvišenim Allahom. Allahume amin. Na početku i vama i sebi bogobojaznost preporučujem. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i zbirkom hadisa Sahihul Buhari. I stigli smo do 755. hadisa kojeg ćemo večeras ako Bog da pročitati. Radi se o jednom dužem hadisu pa ga nećemo čitati na arapskom jeziku nego ćemo samo čitati njegov prevod. Ali prije samoga hadisa htio bih da podijelim sa vama ovako dvije zanimljivosti koji se vežu za jednog insana koji se spominje u ovome hadisu. A njegovo ime je Sa'd ibn Abi Waqqas. Svi smo imali priliku možda samo da čujemo za ovo ime. Jer ono je zaslužilo da i kod onoga ovaj insan je zaslužio, da čak i onaj ko ništa možda o njemu ne zna, kada se spomene ovo ime zna da je bio negdje oko poslanika. Da je imao neku veoma važnu ulogu. Jedne prilike Sa'd ibn Abi Waqqas kazao je, ja sam bio treći musliman. Ili je govorio, sjećam se, kaže, dana kada sam bio treći musliman. Pa su učenjaci kazali da on među prvima, dakle u kući poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, prihvatio islam. Čak zanimljiv podatak jeste da je on bio dajđa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bio je, dakle, brat od njegove majke Amine. Imao je 17 godina kada je prihvatio islam. Dakle, mladić, kao danas kod nas, recimo, završetak srednje škole. Dakle, toliko je imao Sa'd godina kada je prihvatio islam. I za njega se vezuje jedan veoma važan događaj i za nas muslimane, općenito, a i za tadašnje muslimane koji su bili u to doba, jeste taj da je on kao predvodnik vojske uspio da pokori tadašnju veliku Persiju. Dakle, to je veliki Sa'd ibn Abi Waqqas. Njega je Allah time počastio. Hazreti Omer, kao pravedni halifa, postavio ga je za namjesnika Kufej, današnjeg Iraka. Pa je on imao tu čast da bude na čelu vojske i sa svojom vojskom od nekih 30.000 vojnika uspjeli su da pobjede vojsku koja je bila 3 puta veća. Imali su oko 100.000 svojih vojnika i daleko su bili, dakle, napredniji što se tiče vojne moći. Ali on je uz Allahu pomoć uspio da pokori veliku Perziju. I slovi, dakle, kao jedan od većih vojskovođa kod muslimana, općenito među ashabima, a i među nama, kada ga spomenemo, jeli, na njega, dakle, treba učiti dovu, da mu Allah Đelešanuhu se smilije. Zanimljivost jeste za njega ta što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike kada ga je vidio da radi dobro, a on je ustrajao u činjenju dobra, pa ga je zadivilo to činjenje dobra. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je vidio koliko radi dobro, zadivilo ga. Pa je on mu proučio dovu. Kaže, o Allahu, neka njegovo koplje nepogrešivo pogađa i odazivaj se na njegove dove. Subhanallah. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio za Sa'da ibn Abi Waqqasa. I kažu da je on u svakoj bitci, kada god bi bacio koplje, to koplje bi pogađalo nevjernika. I kada god bi digao ruke da traži nešto od Allaha, uvijek bi mu Allah to ispunio tu njegovu dovu. I kažu da je to, dakle, bereket njegovog prvo njegovog rada i djelovanju, dakle, za islam, a drugo jeste što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega učio dovu. To je onaj ashab
kada je bio jedne prilike bolestan, pa je mislio da će preseliti, a kad o istom ashabu se radi. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga obiđe, pa on kaže: Allahov poslaniče, hajde udijelim svu svoju imovinu na Allahovom putu. A imao je samo jednu kćerku. Pa mu kaže poslanik: nemoj, to je mnogo. Pa on kaže: mogu polovinu udijeliti. Pa mu kaže poslanik: nemoj, i to je mnogo. Pa kaže on: onda barem trećinu da udijelim. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: možeš udijeliti trećinu, ali kaže, i to je mnogo. Bolje ti je da ostaviš za svoje potomke, kako oni ne bi morali ići tražiti od drugih ljudi. I kasnije je ozdravio i Allah ga je počastio da je dobio još nekoliko sinova. Dakle, imao je kćerku, imao je još nekoliko sinova sa svojom hanumom. I tako je mogao da razdijeli svoju imovinu. A subhanallah, također veoma važna stvar koja se veri iz ovoga insana, a to mi vidimo kada čitamo tekstove koji govore o njemu, jeste da vidimo koliko je on imao u stvari čistu dušu, koliko je on bio iskren i srčan. Kažu za njega učenjaci: on je svoju pobožnost, kaže, jačao halal ishranom. Subhanallah. Svoju pobožnost ne kaže da je jačao na filama. Evo, kaže, svoju pobožnost jačao je halal ishranom. I druga stvar koju kažu za njega, nije, kaže, nikada uzimao novac sumnjivoga porijekla. Subhanallah. Čim je, kaže, posumnjao novac, da nije mu znao porijeklo, nije znao korito koji vodi do izvora, odakle je taj novac došao, kaže, on ga nikada nije htio uzimati. A subhanallah, Allah je dao, kada je preselio, da iza njega ogromno bogatstvo ostalo. Zašto? Zato što mi Allah dao bereket u njegovoj nafaki. Iz tog razloga je tako mogao, dakle, da ostane iza njega. To je jedna važna stvar koja svako od nas treba da se zapita. Jeste ishrana, jeste novac. To je ono što prati čovjeka od kad se rodi pa do onog trenutka kada preseli. Pa čak i onda ovi koji ostavi iza sebe nešto, jel, djela će teći i posle njegove smrti. Dakle, veoma je važno, draga moja braća i cijenjene sestre, da vodimo brigu i računa o tome šta jedemo. Da vodimo brigu i računa da to bude halal ishrana. Hvala Allahu, mi tako smo sredini da imamo mogućnost da biramo, dakle, da to bude halal. Da ne uzimamo ono što je sumnjivoga porijekla. Jer ono što je sumnjivo uvijek vodi ono što je haram. To nas poslanik uči. Dakle, čuvajte se sumnjivog. Idite uvijek ono što je halal i što je čisto i što je dozvoljeno. I drugo, a to nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugome hadisu uči, pa kaže: čovjek se na sudnjem danu neće pomjeriti sa mjesta dok ne bude pitan za nekoliko stvari. Između ostali jedna je, kaže, o novcu, o platama, kako ih je zaradio i u šta ih je potrošio. Kako ih je zaradio i u šta ih je potrošio. Dakle, i kako dolaze pare i kako odlaze od nas. Nije važno samo da čovjek zaradi na halal način, a potroši ih u haram. Ili da bude obrnuto. Da ih ukrade ili na neki haram način zaradi, a da ih ulaže vamo u halal. Dakle, važno je kakav je i dohodak, važno je i gdje će izaći taj novac. I kaže, čovjek se neće pomjeriti dok ne bude zato pitan na sudnjem dan. A druga stvar koja se veže za ovog plemenitog ashaba, Sa'da ibn Abi Waqqasa, jeste jedan slučaj koji se desio u vrijeme Hazreti Omera, dok je Omer bio halifa. Hazreti Omer je njega posebno cijenio i postavio ga je, dakle, vidimo, za namjesnika u Kuf. To će nam kasnije kazati i ovaj hadis koji ćemo ako Bog da pročitati. I jedne prilike kaže Sa'd: ušao sam u džamiju Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, vidio sam kako Hazreti Osman sjedi. I kaže, bio je zamišljen treći pravedni halifa, Hazreti Osman, u salasmili. I kaže, sad ja sam mu sa vrata džamije nazvao selam. Kaže, on mi ga nije odgovorio. Pa sam ja, kaže, još malo glasnije nazvao selam, ali kaže, ni drugi put on mi nije na selam odgovorio. A znamo danas kada bi čovjeku nazvao selam, on ti ne odgovori, dakle, nešto nije u redu tu. Ili postoje mogućnost da te nije čuo, ili da je nešto ljut na tebe. I sad Ibn Abi Waqqas, kaže, izašao iz džamije, otišao Hazreti Omer. Da odmah pokušaju to riješiti. Dakle, nije on išao dalje i pričao ljudima kako njemu neće Osman da odgovori na selam. Nego je odmah otišao kod vođe pravovjerni da ga dovede da pita Osmana što mu neće odgovoriti na selam. I kaže, doveli su Omera, došao je Omer i sa vrata, svi znamo kada se spomene Omer, ko je on bio. Sa vrata kada je nazvao selam,
Jeli Hazreti Osman se trznuo i odmah odgovorio na selam. I onda ga Hazreti Omer pita, a zašto, kaže, nisi odgovorio Sadu na selam kada ti je nazvao? Kaže, on meni nije nazvao selam. Kaže, Sad, jesam, tako mi je Allah i to dva puta. Kaže onda Hazreti Osman, ja halal, ali ja nisam čuo. Ja sam, kaže, zamišljen, zabrinut sam, ja kada tvoj selam nisam čuo. Pa kaže Hazreti Omer, pa dobro, šta te muči toliko? Pa si zabrinut, nisi, kaže, čuo selam onoga koji te je nazvao. Kaže Hazreti Osman, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Hazreti Omer, pardon, kaže, sjećaš se ti, o Omere, kada smo jedne prilike sjedali sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je on kazao, kaže, a tu je bio i Sad ibn Abi Waqqas, sve trojica su bili u tome društvu. Pa je poslanik kazao, sada ću vam reći dovu koju kada budete proučili poslije te dove, Allah vam neće odbiti ono što budete od njega tražili. I kaže, u tom trenutku kada je on tio da kaže tu dovu, kaže, na vrata je mjeseči da ušao je neki beduin, neki nepoznati čovjek. I kaže, traže je poslanika. Pa kada je prišao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, upitao je, jesi li ti Boži poslanik? On je odgovorio da jeste. Kaže, ja sam došao da me podučiš islamu, da me podučiš propisima vjeri. Pa kaže, on je sjeo i onda je poslanik prekinuo onu priču što je pričao i počeo njega da podučava islamu. I kada ga je podučio onim stvarima koje su dovoljne za početak, kaže, sjelo se razišlo. I kaže, Hazreti Osman, ja i danas dan razmišljam koja bi to mogla doba biti. Subhanallah. Sam ste, braćo, Hazreti Osman, čovjek kome je Allah obećao dženet dok je bio još na dunjaluku, takva djela imao iza sebe. I on kaže, ja se sikiram, zamislio se toliko o jednu tačku da nije čuo selam koji mu je čovjek, njegov brat, u islamu nazvao. Toliko se zamislio, šta bi mogao Hazreti Osman da traži? Allah mu sve dao na dunjalku. I dao mu i na ahiret. On opet traži dovu posle kojemu Allah neće odbiti dovu. I sikira se za to. I kaže Hazreti Omer, pa tačno tako je bilo. Kaže, ja sam otišao u kući i svi smo se razišli. I kaže, niko ne zna koja je to dova. I onda kaže, Sad ibn Abi Waqqas, samo onako radostan, kaže, tako mi Allah, znam ja koja je to dova. Kaže on, kako možeš ti znat, i ti si sa nama otišao kući. Kaže on, jeste, ali ja, kaže, nisam mogao spavati to veče. Nego sam se ja, kaže, vratio poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pokucao mu, kaže, na vrata i kaže, pitao sam ga, Allahu poslaniče, te mi završi. Završi mi kazivanje koji su krenuo. Koja je to dova? Posle koje Allah dželešanuhu neće odbiti dovu. Pa mu je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao da je to dova Junusa alejhi salama ili Zunnuna, kako ga Allah još naziva u Kur'anu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Većina nas zna u dovu, ona je veoma kratka i lahka. La ilahe illa ente, nema Boga osim tebe. Subhaneke, slavljene ka si ti. Inni kuntu mine zalimin. Ja sam se doista prema sebi ogriješio. Subhanallah. Kada čovjek prizna da je se prema sebi ogriješio, i prizna onome, jeli, prema kome je pogriješio, prema gospodaru, prvo priznanje, la ilaha illa ente, nema gospodara osim tebe. Subhaneke, slavljene ka si ti. Inni kuntu mine zalimin. Kaže, ja sam se doista ogriješio prema samome sebi. Poslije te dove, kaže poslanik, onda uči je ono što ti je drago, i Allah će ti ako Bog da dati. Da znate, u suri Al-Anbiya 87. ajet, dijelo ajeta, ova dova se nalazi. Sura Al-Anbiya 87. ajet. Sada ćemo, prije nego što proučimo hadis, odnosno pročitamo, da se sjetimo jednom dovom ili fatihom imamu Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridan lillahi l-fatiha. Poglavlje nosi naziv obavezno učenje Kur'ana u namazima imamu i muktedi, bilo kod kuće ili na putu, i namazi u kojima se uči na glas i u sebi. Dakle, to je naziv ovoga poglavlja. 755. hadis glasi: pričao nam je Musa, njemu Ebu Awane, a ovome Abdul Melik ibn Umeir, prenosijeći od Džabira ibn Semure, da je rekao: neki kufljani su se potuđili Omeru radijallahu anhu na Sada ibn Abi Waqqasa,
pa ga je Omer svrgnuo, a za namjesnika postavio Ammara ibn Jasira. Oni su se opet požalili tako da su spomenuli da on nije vješt klanjanju. Dakle, spomenuli su da ne klanja baš dobro Sa'd ibn Abi Waqqas. Omer ga je pozvao i rekao mu, Ebu Ishak, to jeste Sa'de, ovi smatraju da ti ne klanjaš lijepo. Subhanallah. Hazreti Omer, vidimo kada se potužili na njega, optužili su ga. Kaže, nije baš on najbolji. Hazreti Omer ga odmah skinuo sa vlasti. Jer znao je Hazreti Omer kakvog je on imana, da se on neće naljutiti. Da on neće ali biti od onih koji će biti mu krivo što ga Hazreti Omer skinuo sa vlasti. I postavio drugoga sahaba. Ali zanimljivo je, odmah čime ga skinuo, kako bi zašuškao među ljudima, da ne bi ljudi počeli nastavili pričati dalje loše o njemu, odmah ga pozvao da čuje od njega šta on kaže. To je jedna veoma važna lekcija koja ide iz početka ovoga hadisa. Kada čuješ o nekome nešto loše, nemoj ići dalje širiti te vijesti. Pozovi ga. Pozovi ga, ako već imaš obavezu, kao što je Hazreti Omer bio nadređeni njemu, odmah ga je pozvao. To je kuranski princip, draga moja braće i sestre. Kada vam neki nepošten čovjek donese vijesti, šta treba uraditi? Provjeriti je. Ako ti pošten insan donese vijest, prihvati je. Kur'an tu naglašava, dakle, ako ti nepošten čovjek donese, provjeri je itekako. A mi danas živimo u vremenu medija, Facebook i tako dalje, gdje vijesti idu, plasiraju se, jeli, brzinom svjetlosti, ja bih kazao. I mi odmah znamo, nekada nismo ni pročitali cijeli tekst, samo naslov, odmah šeruju, odmah dijeli, odmah osuđuju, i tako dalje, što je potpuno pogrešno. U startu ne slijedimo kur'anski princip. U startu smo prekršili Kur'an, a držimo i mi kažemo, mi smo umet knjige, mi smo umet Kur'ana, i tako dalje. Dakle, prvo neka to bude pravilo, prvo provjer. Hazreti Omer ga odmah zove. Ajde vidimo šta to ljudi o tebi govori. Kaže njemu Sa'd ibn Abi Waqqas. Kaže, tako mi Allaha, ja sam im klanjao poput namaza Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i nisam od njega ništa oduzimao. Klanjao sam jaciju i zadržavao se na prva dva rekiata, a kratio učenje na druga dva. To je Ebu Ishak mišljenje o tebi, reče mu Omer. On je rekao o sebi ono što mislio. Svako od nas najljepše misli o sebi. Kaže mu, Hazreti Omer, to je o tebi mišljenje tvoje. Ti ćeš najbolje, jel tako, kada se dvoje posvađaju, vas da ovaj krivlje ovoga, a ovaj ovoga. Znaju ljudi koji imaju djecu, i mi nekada kad smo bile tako manji, pa se posvađaš sa bratom ili sa sestrom. Ti odmah svaljuješ svu krivicu na njega, a on svu krivicu na tebe svalji. Zašto? Jer ti najviše sebe voliš. A možda nekada i nisi, jel toliko u pravu, ali on kaže, ja sam im klanjao tako. Produžio sam, kaže, na prva dva rekiata, a na zadnja dva sam, kaže, skratio. Pošto poglavlje nosi obavezno učenje Kur'ana, dakle, samo da ovdje u ovom dijelu napomenemo, a kasnije hadis u ovom poglavlju će govoriti detaljnije o tome. Dakle, vidimo da produžio na prva dva rekiata, što znači, odnosi se na farz namaz. Da je učio, dakle, fatihu i nešto iz Kur'ana, određenu suru. Zato je produžio na prva dva rekiata. Ono što je, dakle, obavezno proučiti fatihu i suru na prva dva rekiata. A kaže na druga dva, pošto je klanjao jaciju, na druga, kaže, dva je skratio. Dakle, učio je samo fatihu. Što je također, jeli, mi znamo, na prva dva rekiata je obavezno fatiha i sura, a na trećem i četvrtom, jeli, samo da se prouči bismila i fatiha. I zanimljivo je dalje, kaže Hazreti Omer, potom je sa njim poslao u Kufu jednog čovjeka. Dakle, Hazreti Omer šalje sada sa njim, vraća ga nazad u Kufu, i šalje sa njim jednog čovjeka ili neke ljude, kaže prenoslac ovog hadisa. Dakle, nije siguran da li je poslao jednog čovjeka ili je poslao više ljudi. Koji je Kufljane ispitivao za Sa'da i nije, kaže, izostavio ni jednu džamiju, a da se u njoj nije za njega raspitivao. Subhanallah. Pored toga što saslušao njega, saslušao njegovo mišljenje. Šta on misli o tome svemu? Međutim, Ebu Sa'd ibn Abi Waqqas sve o sebi rekao pozitivno. A spomenuo je samo namaz. Kaže, klanjao sam onakoga koji klanja Allahu poslanik. Jer se potužili kao da ne klanja on dobro. Zatim Hazreti Omer šalje, dakle, ljude koji idu od Medine prema Iraku. I gdje god ima ljudi, gdje god ima mesečin, zastaju i pitaju da li znaju Sa'da i pitaju o njemu šta misli. I svi su ljudi o njemu pozitivno misli. Vidjet ćemo kasnije, dakle, samo da jedan insan o njemu loše misli. Ali ovdje,
uvijek mi bude fascinantno kada se spominju hadisi, općenito događaj života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada treba nešto presuditi, kada treba donijeti odluku o nečemu, ko je u pravu, ko nije u pravu, mi se tada često stavljamo u ulogu kadije. Pa mi donosimo, kažemo, ti si u pravu, ti nisi u pravu, ti ovako, ti onako. A Kur'an nam u jednom kazivanju, slikovitom kazivanju, ukazuje u stvari da nekada, i ako si 99% siguran u nešto, nemoj suditi na tu stranu. To je onaj primjer koji ja moram spomenuti večeras, a to je kur'anski primjer Davud alejhiselam. Vi to, neki od vas čuli, neki od vas znate. Ali kada je Allah dželešanuhu na kušnju, na iskušenje stavio Davuda, da vidi kako će on presuditi. A znamo da mu je Allah dao mudrost, dao mu je hikmet. I kaže, Allah dželešanuhu se obraća poslaniku, a i nama svima, da li je do tebe doprla vijest o parničarima kada su preko zida hrama prešli? Davud alejhiselam je imao, dakle, svoj mesdžid, svoj hram, gdje se odvajao i obavljao molitvu, obavljao namaz, dovio Allahu dželešanuhu. I kaže, u tom trenutku preko zida njegovog su preskočili dvojica ljudi. Dakle, bukvalno nisu ušli na vrata, nego su, dakle, naglo prešli preko zida. I kaže, prepali su tada Davud alejhiselam. Pa su oni kazali, nemoj se bojati. Mi smo, kaže, dvojica parničara i kaže, jedan drugom je učinio nepravdu. Pa smo došli, kaže, da nam ti presudiš. I Davud alejhiselam tada pita, dobro, u čemu je problem, šta treba presuditi? Kaže ovaj jedan, ja imam jednu ovcu, on ima, kaže, 99 ovaca. I kaže, u prepirci me pobjedio. Sada govori ovaj što ima jednu ovcu. Kaže, u prepirci me pobjedio i kaže, uzeo je tu moju jednu ovcu. I tada Davud alejhiselam presuđuje i kaže, jel da je ovaj pogriješio. Nije trebao kao uzeti od njega ovu jednu ovcu. Kaže, pogriješio si u parnicama. Dakle, među ljudima, u sporovima, kaže, ne, oni samo koji su iskreni, koji su, dakle, koji su svjesni Allaha, jedino oni, kaže, ne griješi. Većina ljudi u tome griješi. I kur'anski ajet, koji na kraju ovog kazivanja, koji govori, kaže, i Davud se uvjeri da smo mi baš njega na kušnju stavili, pa oprost, kaže, od gospodara zamoli, pade licem na tle i pokaja se. I na kraju ovog kur'anskog ajeta ima sedza tilavet. Dakle, kada učimo u arapskom, kada završimo s ovim kur'anskim ajetom, duži smo i mi da učinimo sečtu. Subhanallah, postavlja se sada pitanje. Zašto je Davud, ali je sada shvatio da je pogriješio? Kada je Allah mu dao mudrost, on je presudio u tom slučaju, u tom događaju. I kaže, pokajao se i učinio je Allahu sečdu i tražio da Allaha da mu oprosti. I Allah dželešanuhu mu je oprostio. To je zato što nije ovog drugog čovjeka ništa pitao. Ovaj što imao 99 ovaca, ništa ga Davud nije pitao, nego je odmah presudio. A možda je ovaj što imao jednu ukrao od njega, pa ovaj traži da mu ovaj vrati. Subhanallah. Fascinantan, uvijek fascinantan primjer kada ga čitamo, da sjedemo i da o njemu razmišljamo. Kur'anski primjer. Ovo se nalazi u suri Es-Sad, od 21. do 24. stranica, 24. ajeta, sura Sad. Dakle, na drugoj stranici sure Sad. Ali je zaista fascinantan da sjedeš i da razmišljaš kod nas i nije džaba omjer 99 naprema 1. U Kur'anu ništa nije slučajno. Mi imamo često običaj kazati, kaže, 99% sam siguran. To je, nema drugi. Pogledaj kako nekada i ovo 1% te može anulirati i da ti je do kraja potuče ovi tvoje 99%. I zato nemojmo se upuštati uopšte da mi budemo oni koji će ljudima suditi. Ima onaj koji je sudija i koji je najpravedniji sudija i koji zna šta mi mislimo i šta je u našim srcima i šta je u svojim plućima nosimo. Kako razmišljamo. I on će najbolje nama presuditi. Zato nemojmo mi zastavljati situaciju. Budimo poput onog insana koji kaže, uvijek sam gledao ljudima dobro. Pa kaže, kada sam vidio čovjeka poliven alkoholom, kaže, ja sam pomislio da ga neko drugi polio, a ne da je on pio alkohol. Kaže, kada sam vidio čovjeka koji stoji na brdu i koji govori, ja sam vaš gospodar najveći, kaže, nisam pomislio da on govori za sebe, nego sam, kaže, pomislio da citira kur'anski ajet,
فقال أن ربكم الأعلى kada kaže faraon ja sam vaš gospodar najveći. Subhanallah. Budimo od onih koji će gledati pozitivno ljudima i tražiti od ljudi ono što je pozitivno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek tražio i izvlačio iz ljudi ono što je pozitivno. Ako si uvijek čemu dobar, onda treba što da radiš. Sad ibn Abi Waqqas. Jer nije toliko mnogo hadisa prenio. Čak ne znamo gdje je hadis. Možda pokoj hadis da se spominje da je on prenio. Ali vidimo kao vojskovođa da je bio broj jedan. Da je pokorio zemlju koja u to vrijeme, Perzija, u to vrijeme bila dakle vele sila. Uspio je pokoriti. Sa tri puta manjom vojskom. Allah ga odabrao i počastio ga time da bude vojskovođa. Čak su ga nazivali, kaže, lavova kanđa. Imao je nadimak. Lavova kanđa. Toliko je bio hrabar i odvažan. I u tome se isticao i to je taj put trasirao. Tako isto ako Allah Dželešanu mu počastio nečime. Trasiraj taj put i razvijaj kod sebe to što imaš. Dalje ovaj hadis kaže, svakoga je dobro hvalio. Dok nije unišao, kaže, u džamiju plemena Benu Abs, tu je ustao jedan čovjek između njih koji se zvaše Usame ibn Katade, a kunija mu je bila Ebu Sad. Kunija je nadimak, dakle zvali su ga također i Ebu Sad, koji reče, kada si nas već zakleo, ističemo da Sad nije išao u akcije sa četom, ni ratnog plijena jednako nije dijelio i nije bio pravedan pri suđenju, kaže ovaj čovjek na njega. Na Sada ibn Abi Waqqasa. Kada se ove tri klijede potužio dakle, na njega. Slušajte, dakle, ponovit ću još jednom. Kaže, nije išao u akcije sa četom. On Perziju osvojio. I ovaj se tuži na njega. Nije, kaže, išao u akcije sa četom. Ni ratni plijen nije, kada je dijelio kako treba. I nije bio pravedan u sporovima. Kaže, tako mi Allaha prokleću te trima kletvama, reče Sad. Tada je Sad ustao, dakle i kazao, prokleću te trima kletvama. Kaže, Allahu moj, ako je ovaj tvoj rob lažac i ako je ustao radi prestiža i popularnosti, odulji mu život, odulji mu siromaštvo i izloži ga, kaže, iskušenjima. Kaže Sad. A sjetimo se na početku da je poslanik za njega dovio da mu Allah ne odbije dovu. Dakle, dovio je za njega poslanik sallallahu alejhi ve sellem da on kada digne ruke i kada učini Allahu dovu, kaže, će ta dova biti kabul. Spominje se čak jedan slučaj u vrijeme kada je neki čovjek napadao Aliju, Talhu i još jednog ashaba, uglednog. Kaže, vrijeđao ih je. Pa mu je, kaže, Sad, govori, nemoj da ih vrijeđaš. Molio ga, preklinjao ga da ih ne vrijeđa, jer ih je volio. Znaju koliko oni vrijednost islama nosi u tome vremenu. I kaže, ovaj insan, nije ga begenisao. Dakle, nije ga uopšte slušao. I kaže, Sad je tada otišao u kuću, uzeo abdest, klanjao dva rekata i dovio Allahu protiv tog čovjeka. Kaže, kada je izašao iz kuće, vidio je kamilu, kako se kaže, otrgla iz stada i uđe među narod. Kaže, toliko je kako je išla, kako je kamila visoka, razgrnula je narod i uhvatila, kaže, onog čovjeka i digla ga u zrak i otrijesla ga o zemlju i, kaže, izgazila ga nogama. I, kaže, on je podlegao pod kamilu. I tada su oni kazali, ovo je sigurno Sad učio protiv njega dovu. Jer su znali kada Sad digne ruke da Allah Dželešanu te dove prima. I, kaže, proklinje ga trima kletvama. Odulji mu život, odulji mu siromaštvo i, kaže, izloži ga iskušenjima. Subhanallah, kaže kasnije, kada bi Usamu kasnije pitali za njegovu tešku situaciju, on bi odgovorio, ja sam oronuli starac, zapao u iskušenje, stigla me Sadova kletva. Kažu kasnije, da završimo samo ovaj hadis, Abdul Melik je još rekao, ovaj insan koji je jedan od prenosilaca hadisa, vidio sam kasnije Usamu kako su mu, kaže, od starosti obile obrve pale na oči i kako po putevima prstima probada robinje. Ovaj dio objasnimo nakratko. Kaže, znamo mi ljude koji ostari, pa mu se, dakle, lice svo nabora i obrve mu čak padnu, dakle, padnu na oči. Tako ga je ovaj Abdul Melik opisao. Kaže, toliko je bio i savijeni starac i, kaže, obrve su mu pale na oči i, kaže, podbadao je robinje na putu. Ovdje se ne misli da je neko nasilje zulum njima činio, nego se ova fraza koristi da je prosio od njih. Dakle, Allah ga toliko ponizio, a bio je uglednik svoga plemena. Allah ga je toliko ponizio da je, kaže, kasnije po putevima robinje zaustavljao i od robinja prosio. Dakle, oni koji maltene nisu imali svoga imetka, on je od njih molio i tražio da mu one pomognu.
Subhanallah, kada Allah želi nekoga da uzdigne, kao što je to bio sad, vidimo koliko Allah može visoko nekoga uzdići. A kada Allah Dželešanu želi nekoga da ponizi, ma koliko ljudi njega u zvijezda zakivalo, ako Allah želi da te ponizi, on će te poniziti. Imamo samo još jedan napomena na kraju. Sutra se, ako Bog da, obilježava noć, Lejletul Berat, za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže jeli, da je to noć sredine mjeseca Šabana, koja nagovještava dolazak Mubarek mjeseca Ramazana, jer ostalo samo još neki 15-ak dana do dolaska mjeseca Ramazana. I kaže, predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu noć dugo provodio ibadetu, više nego ostale noći. I da je odugovlačio sa rukom više nego ostalim namazima. I da je odugovlačio sa seđdom više nego ostalim namazima. Kaže, pao bi na seđdu, a Hazreti Aisha bi mislila da je on preselio. Pa kaže, ona bi ustala iz kreveta pa bi dodirnula njegov kaži prst, a onda bi se on, kaže, mrdnuo, pa bi sjeo i završio bi svoj namaz. Pa ga ona pitala, zašto si toliko dugo ostao na namazu, Allahu poslaniče, pa je on kazao da je to sredina mjeseca Šabana, koji nagovještava dolazak mjeseca Ramazana i u kojem Allah Dželešanuhu, jeli, posebno milo spušta na svoje robove. Pa zato nemojmo zaboraviti posebno večeras, noć, uoči petka i sutra ako Bog da, dakle, kada po našem kalendaru nastupa, dakle, ova Mubarek noć, da je provedemo ibadet, da je provedemo u razmišljanju prije svega. Dakle, jedan od važnijih ibadeta naš jeste razmišljanje. Koliko nas puta Allah Dželešanuhu poziva na razmišljanje. Sjedi i razmišljaj. Razmišljaj o sebi. Razmišljaj o svojoj situaciji. Razmišljaj o svom odnosu prema Allahu Dželešanuhu. O svom odnosu prema drugim ljudima. I uvijek se trudimo i dovemo Allahu da naše odnose on popravi. Molim Allah Dželešanuhu da nas smili i oprosti naše grijehe. Sad ću proučiti dovu i završiti ako mogu. Amin, uzu billahi min ash-shaytan rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban-nar. Gospodaru naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, podari nam svako dobro na ovome i na budućem svijetu, zaštiti nas od džehennemske vatre. Gospodaru naš, smiluj se nama, smiluj se roditeljima našim. Gospodar naš, smiluj nam se dok hodimo zemljom. Smiluj nam se kad nas po zemlju spuste i smiluj nam se na dan kada budemo pred tobom račun polagali. Molimo te, gospodar naš, smiluj se onima koji su nam islam prenijeli i donijeli do nas. Molimo te, gospodaru, pomozi nama da ovaj islam nosimo čvrsto u svojim srcima i da budemo iskreni u svojim djelima. I molimo te, gospodaru, počasti nas da ovaj islam koji nosimo u svojim srcima prenesemo na generacije koje će doći poslije nas. I molimo te, gospodaru, da islam na ovim prostorima traje do sudnjega dana. Molimo te, gospodaru, da se okupljamo iskreno oko tvoje riječi, oko riječi i dijela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da budemo od onih koji ćemo slijediti i učiti Kur'an i da budemo od onih koji ćemo slijediti Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodaru, da Kur'an živi u našim životima. Molimo te, gospodaru, da iskreno Kur'an živimo u našim životima. Molimo te, ja Rabbi, da dunjaluk bude u našim rukama, da ne bude u našim srcima. Molimo te da Kur'an stanuje našim srcima. Molimo te, gospodaru, pomozi nas na putu istine. Daj nam da razumijemo tvoju vjeru na ispravan način i da je učimo od onih koji su je ispravno razumjeli. Molimo te, gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se i uvedi nas u džennet svojom milošću. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.